Preko 350 prekršajnih prijava tokom prošle godine podneto je protiv poslodavaca koji posluju na teritoriji Srema prilikom inspekcijskog nadzora. Iako poslodavci tvrde da prijavljuju svoje radnike, blizu 60 radnika na crno zatečeno je na teritoriji opštine Stara Pazova. Ako rade na crno, nemaju ni penzijskog uplaćivanog, ni zdravstvenog, i mislim da bi trebalo malo naša svest da bude malo bolja, pogotovo poslodavac. Evo, ja sam konkretno poslodavac, imam svoju firmu, pa svoje radnike naravno plaćam, i to, recimo, to plaćam doprinose na pune plate. Ipak meštani kažu da je siva ekonomija prisutna svuda i da je neophodno konstantno raditi na suzbijanju ove pojave. Ima nego šta svuda ima. Svuda. Radnici rade za 20.000, po 10 sati, 12 neprijavljeni. Šta da vam kažem? Trebalo bi prekontrolisati sve firme koje postoje da se vidi. Ima lažnu prijavi sasvijek nekoga iz svog, iz familije, umjesto radnika koji rade. Praktično ti ljudi su izloženi, nisu ni zaštićeni, jel? Praktično nema prave zaštite koja bi trebala da postoji. Godinu dana od primjene zakona o inspekcijskom nadzoru na 10. regionalnom sajmu privrede u Novoj Pazovi, predstavnici Socijalno-ekonomskog saveta opštine Stara Pazova raspravljaće o pojavi sive ekonomije i rada na crno u našem društvu i negativnim posljedicama takvih pojava na zaposlene, poslodavce i državu. Svake godine radimo ovu tribinu sa određenim akcentiranjem ovog problema i mislim da su određeni rezultati sigurno u toku. O tom konkretnije će nam ukazati određene inspekcije koje rade na jednom drugom dijelu, ne na ukazivanju, nego na saniranju određenih tih pojava. S obzirom da se bavite ovom temom, koliko zakon o inspekcijskom nadzoru zapravo pomaže u suzbijanju ove negativne pojave? Pa ukoliko je saživio, a vidjet ćemo sad njegova godišnjica primjene, onda sasvim sigurno da će doći do određenih pomaka, u smislu da će se moći neke stvari raditi koje ranije po starom zakonu i nisu. Tribina na ovu temu organizuje se u saradnji sa NALED-om, nadležnim ministarstvima i sindikalnim organizacijama Srbije i Vojvodine. Dosadašnje iskustva Staropazovačkog socijalno-ekonomskog saveta pokazuju da je primjena zakona o inspekcijskom nadzoru u određenoj meri pomogla u suzbijanju ove negativne društvene pojave.